Delegacija opštine Vrbas na čelu sa Milanom Glušcem, predsednikom opštine, posetila je proteklog vikenda treći međunarodni sajam turizma i zdravlja u Banja Luci. Pored Glušca, predstavnici opštine Vrbas bili su Nenad Velicki, zamenik predsednika opštine, Duško Ćutilo, član opštinskog veća, Marija Arsenijević, direktorka turističke organizacije i Goran Nikolaš, predsednik udruženja Krajišnika Krajina. Na ovom sajmu prisustvovalo je oko 100 izlagača turističkih organizacija iz regiona, među kojima je bila i turistička organizacija opštine Vrbas. Turistička organizacija opštine Vrbas na sajmu turizma i zdravlja ovdje u Banja Luci prezentuje potencijale turističke u smislu nekih posebnih uslova, odnosno posebnih oblika turizma kao što su lov, ribolov, sportski turizam, manifestacioni, etno, odnosno seoski turizam, kao i uslovi za verski turizam s obzirom da imamo veliki broj crkava i kulturno-istorijskih objekata na teritoriji naše opštine. Također, uz turističke potencijale predstavljamo i privredu naše opštine, budući da je Vrbas poznat kao nekadašnji industrijski centar, tako da imamo ozbiljne firme na teritoriji naše opštine kao što su Karnex, Medela, Šećerana, Trivit i tako dalje, može se vidjeti u našem, znači na našem štandu šta se to tačno predstavlja. Iskustvo koje nam turistička organizacija Banja Luke pruža je nemerljivo i izuzetno nam koristi u našem radu, tako da jako dobro sarađujemo i postoje neke tesne veze između naše opštine i grada Banja Luke koje maksimalno pokušamo da iskoristimo. Priliku da se predstave imali su i izlagači iz oblasti alopatske, integrativne i alternativne medicine, kao i ekologije i organske hrane. Gradonačelnik glavnog grada Republike Srpske Slobodan Gavranović ovom prilikom iskoristio je posetu predsjednika naše opštine kako bi ih primio na sastanak na kojem su učvršćeni prijateljski odnosi Banja Luke i Vrbasa. Treći međunarodni sajam turizma i zdravlja održan je 22. do 24. septembra u sportskoj dvorani Borik u Banja Luci u organizaciji Turističke organizacije grada Banja Luka.